Rentiranje ili kupovina. Otkrivamo šta se najviše isplati u ove godine. Da li je bolje rentirati stan ili kupiti stan. Dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo se baviti ključnim pitanjem da li je bolje iznajmiti ili kupiti nekretninu. Ova dilema kao zagonetka često je bez jasnog odgovora, zato hajde da je razložimo. Razmislite o ekonomskoj situaciji trenutno i koja se desila u prošlosti. Kamatne stope za stambene kredite su značajno se menjale kroz istoriju. Na primer, početkom 2000. godina bile su čak 10%, ali su pale tokom finansijske krize 2008. godine i stabilizovale su se na nekih 5% u narednoj deceniji. Pogledajmo vrednosti nekretnina. Na primer, u 2018. godini stan od recimo 50 kvadrata u Beogradu koštao je oko 86.000 eura, dok je 2024. godine cena istog stana skočila na 145.000 eura. Cene rentiranja su se takođe dramatično porasle. Nekada su bile mesečne kirije recimo 250 eura za takav stan, a sada su skočile na 600 eura. Vlasnici stanova koji su kupili nekretninu u 2018. godini sada su u boljoj poziciji od one koji iznajmljuju, jer su tokom vremena otplaćivali hipoteku, dok su vrednosti nekretnina rasle. Posjedovanje nekretnina pruža sigurnost, dugoročnu finansijsku sigurnost i uprkos investicionim troškovima i promjena cena na tržištu, uvek je dobro imati nekretninu. Posjedovanje nekretnine gradi dugoročnu finansijsku sigurnost, dok rentiranje nudi fleksibilnost. Pažljivo procenite svoje finansijske mogućnosti za buduće planove, pre donošenja odluka ukoliko se odlučite za tako nešto. Pratite naš kanal Mentor i za više savjeta o nekretninama i pametnim investicijama. Želim vam sve najbolje, da donesete najbolju odluku pri investiranju sledećeg novca u nekretnine.